A Gospod reče Mojsiju: ustani rano i izađi pred faraona. Evo, on će izaći k vodi, pa mu reci: ovako veli Gospod, pusti narod moj da mi posluži. Ako li ne pustiš naroda mojega, evo pustit ću na tebe i na sluge tvoje i na narod tvoj i na kuće tvoje svakojake bubine i napunit će se bubina kuće misirske i zemlja na kojoj su. Ali ću u taj dan odvojiti zemlju Gesemsku gdje živi moj narod i ondje neće biti bubina, da poznaš da sam ja Gospod na zemlji. I postavit ću razliku između naroda svojega i naroda tvojega. Sutra će biti znak taj. I učini Gospod tako i dođoše silne bubine u kuću faraonovu i u kuće sluga njegovih i u svu zemlju misirsku, da se sve u zemlji pokvari od bubina. I faraon dozva Mojsija i Arona i reče im: idite, prinesite žrtvu Bogu svojemu ovde u zemlji. A Mojsije reče: ne valja tako, jer bismo prineli na žrtvu Gospodu Bogu svojemu što je nečisto misircima. A kad bismo prineli na žrtvu što je nečisto misircima na oči njihove, ne bi li nas pobili kamenjem? 3 dana hoda treba da idemo u pustinju da prinesemo žrtvu Gospodu Bogu svojemu, kao što nam je kazao. A faraon reče: pustit ću vas da prinesete žrtvu Gospodu Bogu svojemu u pustinji, ali da ne idete dalje, pa se molite za me. A Mojsije reče: evo ja idem od tebe i molit ću se Gospodu da otidu bubine od faraona i od sluga njegovih i od naroda njegova sutra, ali nemoj opet da prevariš i da ne pustiš naroda da prinese žrtvu Gospodu. I otide Mojsije od faraona i pomoli se Gospodu. I učini Gospod po reči Mojsijevoj, te otidoše bubine od faraona i od sluga njegovih i od naroda njegova, ne ostani jedna. Ali opet otvrdnu srce faraonovo i ne pusti naroda.